لا إله إلا الله محمدا رسول الله. Allahu Akbar. Afganistan čuva svoju vjeru islam. Afganistan se bori da sačuva svoj iman. Afganistan ne da na svoju vjeru islam. Afghanistan از اسلام محافظت می کند. افغانستان از اسلام دفاع می کند. افغانستان اسلام را از دست نمی دهد. افغانستان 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 توی نارod koji čuva svoj iman. Allahu Akbar. Afganistan Afganistan, tu se ljudi bore hrabro za vjeru islam. Allahu Akbar. افغانستان از اسلام محافظت می کند. افغانستان از اسلام دفاع می کند. افغانستان اسلام را از دست نمی دهد. Allahu Akbar. Zemlja hrabrih ljudi u srcu je Azije. Zemlja koja je izdržala šejtanove napade u teškim godinama kafirske agresije. Allahu Akbar. Afghanistan az اسلام محافظت می کند. افغانستان از اسلام دفاع می کند. افغانستان اسلام را از دست نمی دهد. Allahu Akbar. To je zemlja Afganistan, zemlja u kojoj se narod bori za svoju vjeru islam. Subhanallah. Afganistan, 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 tu je narod koji čuva svoj iman. Afganistan Afganistan, tu se ljudi bore hrabro za vjeru islam. La ilaha illallah. Afghanistan az اسلام محافظت می کند. افغانستان از اسلام دفاع می کند. افغانستان اسلام را از دست نمی دهد. La ilaha illallah. Narod u Afganistanu je pokazao izdržljivost kada šejtan je ubijao. Narod u Afganistanu je dokazao svoju hrabrost. Allahu Akbar. Narod u Afganistanu osjeća ljubav prema svojoj vjeri, prema čistoj istini. Narod u Afganistanu poštuje vjeru islam i osjeća ljubav prema svojoj domovini. Wallahi Afganistan. Wallahi, Afganistan. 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 tu je narod koji čuva svoj iman. Afganistan. Afganistan, Tu se ljudi bore hrabro za vjeru islam. Wallahi, Afganistan. Afghanistan, Afghanistan. تو مردمی هستی که ایمانت را حفظ می کنی. Afghanistan. Afghanistan. در اینجا مردم شجاعانه می جنگند، شجاعانه برای دین اسلام می جنگند. Wallahi Afganistan. Dok se u Afganistan ezan sabr munara čuje, Dok se u Afganistan srce mumina Allahu raduje. Afghanistan az اسلام محافظت می کند. افغانستان از اسلام دفاع می کند. افغانستان اسلام